Šta pravimo? Sada pravimo origami kuću. I za to nam je potrebno 2 kvadrata i 1 olovka. Papir presavijemo po dijagonali, a onda 2 ćoška presavijemo Da napravimo uši. Onda donji deo da napravimo njušku. Onda drugi kvadrat presavijemo na trougao. I samo i kućetu nedostaju oči i njuška. I evo ga. Stavi ga da stoji lepo, namesti ga, polako, pažljivo. Namesti mu lepo glavu.